plemstvo, sledio je Božji glas. Pred Bogom nam beše jemstvo, svome rodu beše spas. Da svoj narod spase straha i da Hrista oni slave. Odluči se za put monaha i odbaci krugu slave. Od bogatstva on pobeže i napusti oca svoga. Samo da nas Hristom beže da ljubimo Hrista Boga. Da je Hristos naše zdravlje i da njega ište duša. Da branimo pravoslavlje svetog savu srbit slušam.